Properties panel. Do sada smo panel Properties spomenuli nekoliko puta, ali sada je vrijeme da se malo pobliže pozabavimo s njim. Prije nego što krenemo da objašnjavamo ovaj panel, spustit ćemo se do najosnovnijih aspekata samo Flasha. A šta su svojstva? Properties. To su sve one zajedničke stvari koje jedan objekat ima sa nekim drugim. Sam panel sadrži detaljne podatke o selektovanom objektu, kao što su na primjer ime objekta, tip objekta, pozicija, veličina i još mnogo drugih osobina. Evo ovdje ću na sceni da nacrtam jedan objekat, da mu promijenim boju ispune, boju konture. Možemo da promijenimo i ostale osobine tog objekta. Osobine koje su prikazane u Properties panelu zavisi od objekta koji je selektovan. A sada nije selektovan ni jedan objekat, sada su prikazane osobine same scene, samog stage. Ako selektujem objekat nacrtan na slici, bit će prikazane njegove osobine u Properties panelu. Pored toga što u Properties panelu dobijate informacije o objektima na sceni, ovdje također možete vršiti i određene izmjene. Ovdje također možemo izvršiti promjenu veličine objekta, promjenu pozicije objekta i da promijenimo ostale osobine objekta koji je selektovan. Zavisno od objekta koji je selektovan, ove osobine prikazanog objekta su drugačije. Properties panel ćete svakodnevno koristiti u radu sa Flashom, pa je savjet da ga dobro upoznate da biste uštedjeli vrijeme i napor, jer vam on može biti koristan za mnogo toga.